بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Hvala Allahu gospodaru svih svjetova koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Jedna od njegovih blagodati jeste što nas je poživio, pa živimo ovih 10 mubarek dana mjeseca Zulhidžeta. Sutra je, ako Bog da, dan Arefata, dan posta, dan praštanja grijeha i dan dove. Allahu se na samom početku zahvaljujemo što nas je on počastio, pa su duše u nama u ovim trenucima i nadamo se, ako Bog da, da će biti sutra i da će biti na dane Bajrama. Salavat i selam, mir i spas, neka su na Allahu poslanike, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemeniti ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijedi radeći dobra djela, slijedeći Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam sve do sudnjega dana. Draga moja braćo i cijenjene sestre u din islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovim riječima, djelima, njegovim prešutnim odobrenjima, govoru ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i naravno prije svega kuranskim ajetima našeg plemenitog gospodara. Prije nego što pročitamo današnji hadis i nešto kažemo o njemu, ja vas zamolio s jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije čiju hadisku zbirku čitamo. Ridvanillahi ta'ala al-Fatiha. Mi smo uz Allahovu pomoć završili poglavlje o džuma namazu i sada nam je jedno veoma kratko poglavlje koje nosi naziv Kitabu salatil haufi, odnosno kitab ili poglavlje o namazu u strahu. Dakle, namaz koji se obavlja u strahu. Najčešće je to u bitkama, dakle u vojnim pohodima, ali može se desiti naravno u nekim drugim situacijama. Jedini ibadet koji smo svi obavezni izvršiti u svakoj situaciji svoga života jeste namaz. To je veoma zanimljivo kada poredimo sve one ibadete koje uzvišeni gospodar naredio čovjeku. Vidjet ćemo kada napravimo poređenje svega toga, vidjet ćemo da je namaz taj koji si obavezan i kad si kod kuće i kad si na putu. I kad si zdrav i kad si bolestan. I kad možeš normalno da obaviš sa svim njegovim ruknovima. I onda kad ne možeš, kad obavljaš namaz sjedeći ili ležeći ili išaretom. Ili vidimo ovdje u strahu. Čak i kada ti u pitanju život ima i zato propis kako ćeš namaz obaviti. I od svih ibadeta namaz je najviše šarolik. Mi imamo post i o njemu ne možemo puno baš pričati. Zna se kad se zapašta, kako se postiš, šta smiješ, šta ne smiješ i kad se iftariš. I tu nema nekih opcija da ti do podne kod djeca da našivaš. To djeca mogu, tako da bi se navikavali na post. I svaki drugi badet, zekat, hač, sutra je refat, ne može ona otići danas na refat i reći ja sam bio i vratit se nazad večeras. Dakle, sutra je refat i mora da ispoštuje to njegovo. Znači, kada pogledamo namaz sa druge strane, vidjet ćemo da on ima najviše šarolike. Ima tu široku lapezu. Pa ćemo vidjeti mi, ali tako ko se malo bolje razumije u namaz, mi ćemo vidjeti i vidjet ćemo kroz ovaj danas ajete i hadise koji govore o namazu, o strahu, da se namaz, ali tako kad čovjek obavlja i klanja, može im neka doba i kretati u namazu. Naprijed ili nazad. Pomjerati se. Pa čak nekad i šarete rukama davati. Pa imamo namaz, ali tako kod kuće koji je, klanja se u ovoj normalnoj brojnosti. Imamo onaj koji na putu skraćuje, koji smo obavezni da skratimo. Imamo čak i u bitkama, dakle, mišljenja gdje treba, kad je samo barem jedan rekat klanjati namaz. Dakle, razne su opcije, ali šta je ključ i suština toga? Jeste da svoje srce vežeš za gospodara. To je ono ključ, to je ključ namaz, zaista. Džaba insanu namaz kada bi ga cijeli dan obavljao.
A kad ne bi razmišljao gospodaru, džaba takav namaz. Ili sa druge strane čovjeka koji će klanjati možda samo dva rekeata, a biti većinu namaza prisutan i razmišljati o svojem gospodaru. To dvoje se ne može nikako porediti. Već šta želi gospodar naš, naš gospodar kroz namaz, ođe naše srce. Meni uvijek bude za ibreta i uvijek taj primjer spominjem. Ne znam da li sam ga ikada ovdje spomenuo, večeras hoću. Jednog mog profesora iz medrese koji je morao da služi JNA, Jugoslovensku narodnu armiju, kao što su mnogi naši očevi, ne znam, i starije generacije to morali. To je najteže padalo onima koji su bili posebno vjerski službenici, koji su završili medrese. I oni ljudi koji su namaz obavljali. Njima je taj vojni rok najteže padao. Zašto? Jer dok bi služili tih nekoliko mjeseci ili godinu dana, ili čak i više od toga neki, nisu mogli normalno da obavljaju namaz. Jer znam ste vi situaciju sad, mene i vas, da neko uzme i da kaže ne možeš Allahu pas na seždu narednih 7 dana. Onaj koji je osjetio namaz, njegu bi to bolo je bilo da ga ubije čovjek. Nego da ti kaže ne možeš više klanjati. Kad se srce veže za Allah, kad se srce veže za namaz, i on kaže ja nisam mogao klanjati. U smislu da ispoštujem sve ruknove namaza. Da odem ja da stanem, da zanijetim. Pa da obavim ruku, da obavim seždu i tako dalje. Ali kaže, kad sam ja koristio priliku da obavljam namaz, kada bi trebao da čistim svoje čizme vojničke. Pa kaže, uzeo bi prije toga abdest, kad bi otišao u WC, ili čak tejemum nekada. Pa bi, kaže, stavio čizmu na ruku, i onda bi uzeo novinu ili papir, zavisno sa čime je čistio, i kaže, ja bi tad zanijetio namaz, i šaretom. Ja bi u sebi učio i čistio čizme. Radio bi, dakle, pokrete, drugi sa strane ko me gleda vidi da ja čistim čizmu. A ja sam znao da ja obavljam namaz. I tako bi obavljao ruku, tako bi obavljao seđdu i posljednje sjedenje, dakle, sve u mislima. I na kraju bi, kaže, pogledao desno i lijevo, kao da gleda, naravno, ime predao selam. I kaže, uvijek su se čudili kako su moje čizme uvijek bile najljepše i najčišće. Uvijek su mi, kaže, čizme moje bile najljepše i najčišće. I tome su se oni oficiri uvijek čudili i divili tome. Znamo i da u vojsci imaju ti principi, jel tako? I ljudi te nekad i po tome poštuju. I Allah je dao da su njega maltene po tome, što uvijek bio najuredniji, najčišći ljudi poštovali. Ali on kaže, kada sam nakon, ne znam, mjesec dana došao kući, kada sam pao na seđdu, subhanallah, kaže, ja nisam mogao da se od seđde odvojim. Nisam mogao da se dignem sa seđde. Jer moje srce je žudlo mjesec dana da Allahu padne na seđdu. A nisam imao priliku, bio sam spriječen tim. Ali njegovo srce bilo vezano za gospodara. I zašto je važno kroz islam da ne gledamo stvari tako jeli previše bukvalno. Sad bi neko kazao tako nije mu isprava namaz. Zato što nije obavio ruku, nije obavio seđdu. Da je obavio ruku i seđdu, možda bi ga strijeljali odmah ili zadnjeno. Ali on kasnije ostao, dakle, postao je profesor, mene je predavao u medresi. Dakle, radio je za život mnogo hajra, mnogo, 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 mnogo dobro. Ali vidimo primjere tih ljudi, kako su i po cijenu svoga života, čak kad bi ga neko iz konta morao da obavlja namaz, nije bi to bilo rizično. Ali oni nisu, dakle, nisu kalkulisali u tome. Oni su znali da oni 5 puta dnevno moraju namaz obaviti. Da moraju srce sve vezati sa svog gospodara. To je ono što je suština našeg namaza. Sa druge strane, naravno, imamo ljude, ja znam čovjeka kaže, moj babo, ne bi nikad navečer propustio dnevnik. Ovi stariji ljudi to posebno tako, 7 sati dnevnik. A ne bi, kaže, ni namaz propustio. On obavlja namaz, a ne bi ni dnevnik propustio. Pa kaže, znalo bi se desiti situacija da akšam ističe, a počinje dnevnik. Pa bi on, kaže, televizor narikto prema kibli. Usmire. I onda bi stao pred TV i zanijetio akšam. Da klanja akšam. I on bi, kaže, klanju akšam. Ruku i seždu bi veoma brzo obavio. I vratio bi se nazad, kijami su mu bili najduži, kaže. Jer pratio bi on ovaj dnevnik. Neće da propusti namaz, ali pogledajte kakav je taj namaz. On je u vijestima, on je u utakmicama, on je u sportu, on je u dešavanjima po svijetu i tako dalje. Dakle, vidimo sa jedne strane ljude koji svoje živote žrtvuju, dakle daju srce za namaz, za vezu sa svojim gospodarom. Sa druge strane, naravno imamo one koji tako to mehanički, samo daj da prođe. Ne možemo biti takvi, braće. Kad obavljamo namaz, gledamo da taj namaz liči na nešto.
Svi znamo Eraite allazi yukezibu bidin, al tako, sur. Kada gospodar kaže, teško li onima, kada obavljaju namaz, ne obavljaju ga kako treba. Ovdje gospodar ne kudi one što ne klanjaju nikako. Nego oni što klanjaju, pravi se da su mumini, da su asfušere i to da ništa ne valja. Čuvajmo se toga. A kad radimo neki posao, kao što je rekao Allahu poslanik, kad radiš neki posao, dovedi ga do savršenstva. Dakle, radi ga perfektno. Na kući ćemo ljepši posao od namaza. Dakle, da ga izvršavaš ono što ti je gospodar na nebesima propisao Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Bez posrednika. I namaz je veza između mene i moga gospodara. Kad stanemo namaz, ja sam pred svojim gospodarom, ja pričam sa njim. Ma kako to nekome sa strane možda izgledalo? Ali mi znamo da naš gospodar nam odgovara kad mu kažemo Alhamdulillah, Rabbel Alamin, da on odgovara. Kad učimo Fatihu, da pričamo sa gospodarom, imamo da vodimo dijalog. I kad obavljamo namaz, o tome razmišljaj. I u svakoj situaciji, bez obzira radio, bio na njimi, krećio, bilo što je radio, bitno je da ti ispoštuješ sve one uvjete koji su traženi od tebe, pa makar je li na podu koji je možda nečisko, možda je od nečega ili uprljan, što nije naravno ova pravna nečistoća. Obavi namaz. Makar to bio samo i farz, ali obavi ga. Dakle, da imaš da vežeš svoje srce na svoga gospodara. Ovo poglavlje, mi smo kazali, nosi naziv namazu strahu. Poglavlje o namazu strahu. Imam Buhari počinje sa dva kur'anska ajeta iz sure En-Nisa, 101. i 102. gdje uzvišeni gospodar objašnjava kako će čovjek, odnosno Allahov poslanik i oni koji su bili sa njim u bitkama, kako će obaviti namaz kada su u bitci. Kaže uzvišeni gospodar, kada budete putovali po zemlji, nećete biti grešni ako skraćujete namaz. Ako se bojite da će vas neprijatelj napasti. Nevjernici su vam zaista očiti neprijatelji, kaže Allah uzvišeni. Kada budeš ti među njima i klanjaš im namaz, kao imam, neka s tobom klanja jedna grupa od njih i neka drže kod sebe svoje oružje. Kaže, dakle, Allahov poslanik klanja, jedna grupa klanja sa oružjem, druga grupa čuva straž. Sada ćemo vidjeti kroz hadis još detaljnije objašnjenje. A kada obave seždu prvog rekata, neka budu iza vas na straži, a potom neka dođe grupa boraca koji nisu klanjali, pa neka s tobom klanjaju i budu oprezni i neka drže kod sebe svoju spremu i svoje oružje. Nevjernici žele da vi zanemarite, odnosno da ostavite svoje oružje i svoju spremu, pa da vas odjednom napadnu, da navali na vas. Ako budete uznemireni kišom ili budete bolesni, nećete biti griješni ako odložite svoje oružje, ali se i tada oprezno držite. Allah je za nevjernike pripremio ponižavajuću patnju. Na koji način je izgledao namaz Allahov poslanika kada je bio u bitci? Dakle, vidimo i u tim situacijama, pitanje života i smrti. Dakle, bitke se vode. Namaz ne smiješ ostaviti. Dakle, namaz u strahu se klanja, dakle, kao kada si putnik. Klanja se skraćen. Odnosno, u onoj prvoj verziji koja je objavljena Allahov poslanik, dakle, po dva rekata. Pa bi stali, dakle, Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, iza njega jedna grupa koja odmah pristupa namazu i druga grupa koja čuva straž. Pa bi Allahov poslanik obavio prvi rekat i prvi saf bi ga pratio. Obavili ruku, obavili bi seđdu i onda bi oni ustali, dakle, na drugi rekat. Međutim, onda bi se oni povukli nazad, ovi iz prvog safa. Ovi iz sa straže otišli bi u prvi saf. I Allahov poslanik bi nastavio da klanja drugi rekat, ovima bi to bio prvi, a oni bi nastavili da stražari. A time bi Allahov poslanik završio, dakle, i drugi rekat, on bi predao selam, a onda ovi što su bili za njim, dakle, oni bi naklanjali jedan rekat koji im je ostao, kao što mi normalno, dakle, naklanjamo, da upotpune dva, onda bi oni stražarili, onda bi ovi iza njih, oni bi obavili također. Oni bi obavili namaz. Ja nisam imao priliku nikada gledati, hvala Allah, uživo to. I da Bog da nikad ne gledali takav namaz uživo. Niko od nas. Ali imate negdje, ja sam tako nekad prije, negdje na internetu sam uspio vidjeti, dakle, ima video
Dakle, demonstracija ovoga namaza. To je tako zanimljivo. Vidite koliko su široki Allahovi propisi. Koliko su Allahovi propisi široki. Nije to samo dođi, fiksiraj se na jedno mjesto i ne smiješ mrnuti. Naravno, takav je namaz u većini slučajeva, kada smo u normalnim okolnostima. Ali, dakle, vidimo ovdje Allahov poslanike u bitci. I vidimo da oni šeću, dakle, sa oružjem obavljaju namaz. Idu naprijed, idu nazad, stražari, gledaju lijevo, gledaju desno, imali neprijatelje. Vidimo da je veoma zanimljiv način obavljanja tog namaza. Ali suština je, dakle, i u takvoj situaciji moraš namaz obaviti. Hadis koji nam slijedi, 942. pričao nam je Ebu Ljeman i kazao da ga je obavijestio Šuajb prenoseći od Zuhrija rekavši. Pitao sam Zuhrija da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao namaz u strahu. Dakle, pitao jedan drugog da li je Allahov poslanik klanjao namaz u strahu. Izvijestio me Salim, odgovorio Zuhrija, da je Abdullah ibn Omer, radijallahu anhuma, rekao: bio sam na jednom vojnom pohodu sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, prema Neđdu. Rasporedili smo se prema neprijatelju i postavili u redove prema njemu. Mi znamo, dakle, i kroz filmove koji su prikazali, dakle, način života Allahovog poslanika prije, kako se bitke prije vodile. Nije to bio današnji moderni način, da pritisne dugme, pa... Dakle, nego su bile bitke prsa u prsa. I znamo da su oni tako raspoređivali u redove, stavljali. To su ti redovi o kojima se govori. Potom je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ustao da nam klanja i sa njim je ustala jedna grupa, a druga je bila okrenuta prema neprijatelju. Jedna grupa klanja, a druga je straža. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, s onima koji su bili s njim, obavio je ruku i dvije sežde. I onda su se povratili na mjesto grupe koja nije klanjala. Dakle, rotiranje. Sada su oni došli i stupili u namaz i Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je obavio sa njima jedan rekat i dvije sežde i predao selam. A zatim je svaki od njih ustao i obavio sam po sebi još jedan rekat i dvije sežde. Dakle, vidimo način obavljanja namaza u strahu. Pa su islamski učenjaci govorili o tome da i čovjek, kada bi se našao u nekom strahu, dakle, ne mora to biti rat. I uopćenito kada je u strahu za život, zbog neke situacije, ne znam, negdje si se našao, negdje u šumi, negdje si kampuješ, negdje nešto. Dakle, nekada se mogu takvi propisi da primijeni. Da u strahu čovjek klanja dva rekata. Dakle, zato što imaš bojaz. I ti kad bi razvukao četiri rekata, od ta četiri rekata ti ne imamo samo fiziku. I tu veoma brzu fiziku, a ti razmišljao bi sigurno o nečemu, o tome ko će te napasti ili šta će te napasti. Dakle, ti ništa tog namaza ne bi imao. I zato se ovdje skraćuje to, dakle, što kraći, ali da imaš vezu sa svojim gospodarom. Pa postavljamo sebi pitanje, jel, zašto gospodar baš u svakoj situaciji zahtjeva od nas namaz? Zašto je u ovakvim situacijama koje su, jel tako, pitanje života i smrti, teške za vjernika, teške za mumina? Zašto je obavljeno, zašto je obavezno obaviti namaz? Znamo da je naš plemeniti gospodar kazao: "Vestainu bis sabri was salah." Pomozite sebi namazom i strpljivošću. Inna Allaha ma'a sabirin. Allah je sa strpljivim. Pomozite sebi namazom. I znamo kada Musa alejhi selam dolazi na Sinaj. Kada mu se gospodar javlja, kada mu govori gospodar ko je on, jedan od najljepših kazivanja iz, kada zamislim o tome, dakle, pa mu kaže: "Ekimi salata li zikri." Obavljaj namaz kako bi ti uvijek ja bio na umu. Zašto je važan namaz i u strahu? Jer insan treba u osnovi da se boji samo Allaha. Da ima strah i bogobojaznost samo od gospodara svih svjetova. I ti i ja kada znamo da je gospodar sa nama i da je gospodar na našoj strani i da smo mi svoje srce prepustili našem gospodaru, onda nas ne interesuje šta je na toj drugoj strani tamo. Jer naše je da se borimo, a pobjeda od Allaha dolazi. To su principi dunjalički koji se ne mijenjaju. Naše je da učimo kada se na fakultetu. A ono hoćeš li ti položiti ili nećeš, to dolazi od gospodara. Možeš ti Allah da pred fakultetom sve zaboraviš.
Isto kao što ti može dati da se sjetiš mnogih stvari koji si čitao juče. To je da Allah. Naše je da uradimo ono što je do nas. Da uradimo ono što je do nas. A onda da dignemo ruke i tražimo od Allah. I Allah će kuda takvima dati. Htio bih sa vama podijeliti jedan ibret. Neki dan mi se to dogodilo. A prije što priđem na drugu temu o pitanju Arefata, sutrašnjeg dana. Ja sam to neki dan podijelio na internetu jedan članak u preporodu. Neki smo možda čitali u jednom Isanu. Naslov je bio nekako da će ga burak odnijeti na Arefat. Znate šta je burak? Je ona životinja koja je Allahov poslanika prenijela iz Mekke u Jerusalem. Brzinama svjetlosti. Potrefio sam se na jednom mjestu gdje je taj čovjek došao u ured za hađ i tražio da ide na hađ. On je bio sve pripremio, međutim zakasnio je sa pripremom. Sve su mjesta bila popunjena. Ja sam slušao, sjedio sam ispred vrata i kako su malo glasniji bili, uspio sam čuti dio razgovora. Pa me zaibretio ubjeđenje tog insana, njegov jekin. Nisam odavno vidio takvog čovjeka koji je toliko ubjeđen bio u ono što govori. Ja nekada pričam, ali počne insan sumnjati u to što pričaš. I onda ti dođe Allah, ti pošalje tako te neke insane sa strane koji ti ne znaš, ne imaš pojma ni ko su ni šta su. A koji su tako jeli, od Allaha zaista s razlogom poslani. I kada su izašli ispred vrata, ovaj što je direktor ureda za hađ, sa njim je razgovarao i kaže mu i izvini, ali vidiš, tako nisam su mjesta popunjena, ne možemo ništa uraditi. On kaže, ja tebe u potpunosti razumijem. Ja razumijem da sam ja zakasnio na prijave. Ali on kaže, ja ću inšallah u petak biti na Arefatu. I ovaj ga čovjek gleda i kaže njemu, ako zasmio se on, kaže, jedino ti Allah burak pošalje. Pa kaže ovaj njemu, pa kad je poslao poslaniku, što ne bi meni poslao? Ovako on. On kaže, ja se ne poredim sa poslanikom. On kaže, ja nisam ni prašina pod nogama. Ali kad je burak jednom sišao na zemlju, što ne bi opet sišao? On kaže, ja ću otići nekako. Ali kaže, ja znam, ja osjećam, inšallah da ću ja, i on sve inšallah spominje. Da ću u petak biti na Arefatu. Jer kaže, imao, obavio prije 20 godina, obavio hač. Imao je želju da svoju majku dobavi hač. I prije 8 godina, a imao je želju da obavi hač kada Arefat bude na dan petka. I to je bilo prije 8 godina i sutra je to. I on je sve pripremio što je do njega. On je radio sve. I on odatle za tog razgovora kaže, odi ja da radim testove ove. Korona je to. Kaže, on je, nemoj ići džaba davati pare, mislim, nećeš ići. Kaže, ne. Ti svoje, kaže, ja svoje. Ja odat uradim sve što je do mene. I on je uradio sve testove, sve stvari pripremio. Kad Allah odredi čovjeku. Da bi onda nekoliko ljudi bilo pozitivno na test i nije moglo otići na hač. I njega ovaj nazvao i kaže, ubačen si u grupu, ne ideš na hač. 15 do 12 mu je avlu, 5-5, avion kreće. On je sve spremio, dakle, on je ubijeđen da on ide. Znam se toga ubijeđenja, subhanallah. Ali meni je bilo zanimljivo to, kada ja njega gledam, on kaže, ja ću inšallah u peta biti na Arefatu. Ne znam kako, on kaže, on spominje, kaže, možda preko Njemačke, preko Iraka, preko neke, ali kaže, ja sam u petak na Arefatu. Ja sam, meni prvo me bilo malo smiješno. I sad zagleda, subhanallah, mislim, nije to na Iliđima. No mogu ja i prošetat do Iliđe, pa i na biciklu, na romobilu, nek. Mislim, to je valja otići. Još nije to ni period ma. I Allah ga je počastio, zaista da otiš. Koliko smo i nekada nismo zaista ubijeđeni naših gospodara. Kada Allah nešto kroz Kur'an kaže, da nešto uradimo, da budemo ubijeđeni. Naše je da uradimo i da to držimo čvrsto ko i da vjerujemo u to. I kad si ti ubijeđen, onda ti Allah pošalje tu unutrašnju snagu ubijeđenja. Osjećaj taj koji ne može ti opisat, ne može ga ispričat, ništa ti ne može. On kaže, ja samo osjećam to. I neka nam takvi živi primjeri, mislim, to nisu ashabi, da budemo jasni. To su ljudi koji šetaju u ovim ulicama ovoga grada, šetaju među nama. A prije toga, da ibret za mene bude još veći, prije toga peta kada sam čitao imama Nevevija hadise, petak prije džume, nailazimo na hadis, dakle gdje čitam taj hadis,
gdje je Allahov poslanik kazao, doći će vam ljudi pred vrata džamija, pred kuće, koji će biti tako u odjeći ishabanoj. A kaže, kada bi se za nešto zaklili, Allah bi dao da se to desi, samo da ta njihova kletva ne bi propala. Subhanallah. Kad bi on rekao Allahu, ja se kunijem u tebe da će kiša pas večeras. Dakle, Allah bi zbog njega, zbog svoje milosti prema njemu, dao da kiša padne. E, to su primjeri ovoga čovjeka. Mene je to bilo primjer tog čovjeka. Mene je to bio ibret što imam taj, dakle, sa tim hadisom koji sam čitao prije toga na nekoliko dana i sa tim što sam vidio i sa time što želim da podijelim sa vama, te žive primjere koji su dešavaju među nama, koji su dio naše realnosti. Dakle, nije to, nisu to ashabe. Nekad mi kada spomenu ashabe, pa kaže oni su ashabe, oni su bili uz poslanika. Pa kad spomenu generacije posle, pa kaže to su bili, jeli, generacije tako i tako. To su ljudi koji danas živi, koji mi možda selamimo na ulici, ali nekada ne znamo ni ko su ni šta su. Neka nam takvi primjeri budu ibret. Sutrašnji dan, ako bude dan Arefata, mi znamo da Allahov poslanik kazao, sallallahu alejhi ve sellem, da je hadži Arefat. Znači onaj ko ne bude na Arefatu, taj nije obavio hadž. A čitajući Kur'an, mi ćemo vidjeti da naš plemeniti gospodar često nam govori u prenesenom značenju. Često je mnoge stvari spominje u prenesenom značenju. Ne bi li mi razmišljali o tome? Pa ćemo mi vidjeti kada pogledamo Arefat, onaj koji je obavezan, dakle bez njega nema hadža. Vidjet ćemo da on simbolizira, kao što kazao islamski učenjaci, simbolizira sudnji dan. Su svi ljudi koji su u tom trenutku na tom mjestu došli su, dakle, bez ove odjeće današnje, sa dvije bijele krpe, ja bih kazao, najosnovnije, najjednostavnije, dakle, sa ihramom. I onaj bogati i onaj siromašni. I onaj što je 50 godina skupljao za hadž, i onaj što je odjednom oduhnulo, uplatio hadž. I muškarci, i žene, i svi, i djeca. I svi na jedno mjesto. I svi razmišljaju, odnosno većina njih koji je došla tu iskreno, dovi svome gospodari, trari da Allah oprosti im grijehe. I kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja dova je dova na dan Arefata. Najbolja dova je dova na dan Arefata. Mi znamo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da se dan Arefata treba postiti. Zato iskoristimo sutrašnji dan da ga provedemo u postu. Jeste vruće, jeste žestoko, ali onaj ko odluči, ko ima ubjeđenje u svog gospodara, Allah će mu olakšati. Bez obzira kakav posao i koliko težak radi. Dakle, nagrada onoga ko posti sutrašnji dan, dan Arefata, Allah poslanik kaže, brišu mu se grijesi dvije godine. Prethodna godina, ona što je prošla, i ona godina što dolazi. Kaže, Allah unaprijed briše grije. Subhana. Vrijedno samo jednoga dana. Jednoga dana posta radi našeg gospodara. Sa jednim kazivanjem ću završiti ovo večerašnje naše druženje. Prenosi se da je Ibn Mubarek, jedan poznat islamski učenjak, kada se našao na hadžu, bio na hadžu i došao je dan Arefata i bilo je pred zalazak sunca, on kaže, vidio sam Sufjana es-Seurija, također jednog poznatog islamskog učenjaka i fakija. I kada vidio sam kako onako u suzama zamišljen je, on dovi, on uči dove. I kaže, ja sam ga pitao sljedeći, subhanallah, kaže, Sufjane, šta ti misliš, koji je najgori pojedinac ovdje među ovim ljudima što su? Ko je najgori pojedinac među ovim ljudima što su ovdje na Arefat? Kaže njemu Sufjane Seuri, to je onaj koji sumnja da mu Allah neće oprostiti njegove grijehe. To je, kaže, onaj koji sumnja da mu Allah neće grijehe oprostiti. Kad dan Arefata je dan oslobađanja od džehennemske vatre, dan opraštanja grijeha, dan kada plemeniti gospodar čisti nas i naše duše, bez obzira da li bili na Arefata ili bili ovdje, jer smo sada mi. Kad tražimo tog gospodara i nemojmo nikad u životu posustajati i kada uradimo neki grijeh, osjetit ćemo mi to, jel nam drago, ili se osjećamo tužno kad uradimo neki grijeh. Ako nam je drago, preispitajmo svoj odnos onda. Ako god obavlja namaz, kada god i bilo kakav grije da učini, neće mu biti lako. Ja sam malo primao priliku sa jednim čovjekom da obavim razgovor, on iskreno kaže, ja
nisam neki, ne praktikujem toliko vjeru, u smislu da ne obavljam toliko namaz, ponekad to. Ali kaže on meni, vjeru iskreno, kada dođem kući na večer i kada legnem, kad se sjetim nekog svog grijeha, kaže, ja zaplačem. Subhanallah. Koliko nas koji obavljamo namaz, koji smo ustrajni dakle, na namazu, koliko nas nekad uradi neki grijeh, ali ne zaplače zbog tog grijeha. Evo samo onako mehanički kažemo, Allah, oprosti. A mi znamo kolika je vrijednost suze, jedne suze koja kane iz oka. A ne može i nazor natjerati. Ni ja niti. Dakle, nju gospodar izlači iz oka. Ono kada ja i ti se osamimo i kada se sjetimo našeg gospodara, sjetimo se svoga grijeha koji smo učinili i sjetimo se svoje slabosti u svemu tome. I onda tražimo od Allaha da nam Allah oprosti naše grijehe. I onda ti Allah na oči natjera suze. I to je ona kategorija koja će biti u hladu arša kada drugog hlada ne bude. To je onaj kome iz bogobojaznosti i straha od Allaha poteče suza. Molim gospodara ako bude da budemo takvi. Allahume amin ya rabbal alamin. Proučit ćemo dovu na kraju. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa anta al-musta'an wa alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billah. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, a nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodaru, podari nam svaki hajr, svako dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas džehennemske vatre. Molimo te, gospodaru, oprosti nam naše grijehe. Molimo te, gospodaru, oprosti nama prisutne i našim odsutnima. Molimo te, gospodaru, oprosti grijehe onima koji su otišli sa ovoga svijeta. Molimo te, gospodaru, smiluj nas i u džennet na svoju milošću uvedi. Molimo te, gospodaru, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, plemeniti gospodar, da Kur'an u svojim životima živimo, da Kur'an učimo i da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te, gospodar, da dočekamo sutrašnji dan i da ga ako Bog provedemo u postu. Molimo te, plemeniti gospodar, da primiš od nas naš post i naša dobra djela. Molimo te, gospodar, naše dove ti u Kabuli. Molimo te, gospodar, pozovi i nas pa da budemo, ako Bog da, tvoji gostin u svetim mjestima. Molimo te, gospodar, da budemo pravedni. Molimo te, plemeniti gospodar, da uljepšaj naš ahlak i naš moral. Molimo te, gospodar, da sa ovoga svijeta odemo sa šehadetom i svjedočeći da nema drugog Boga osim tebe i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tvoj rob i tvoj poslanik. Molimo te, gospodar, da budemo proživljeni u društvu tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se na ovome svijetu i uvede nas u džennet svojom milošću. Allahumma amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.